Slavi zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu, salavati i salame Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe i na sve nas koji bi slijedili kod sudnjeg dana. Amin. Ja Allah, amin. Mi se zahvaljujemo uzvišenom Allahu Dželešanuhu koji nam je omogućio da pomogne od večeras zajednički započnemo ciklus predavanja za ovu godinu u ovom našem centru. Kaže uzvišeni Allah Dželešanuhu u Kur'anu: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Zar iko ljepše govori od onoga koji poziva ka Allahu Dželešanuhu i koji čini dobra djela i kaže: ja sam musliman. Naš večerašnji pozivač ka Allahu Dželešanuhu, daija, predavač, jeste uvaženi profesor Sead Efendija Šačirović, bur profesor. lijep odnos. U osnovi to jeste
sam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu šerifu kaže innama bu'istu li utammima makarima al-akhlaq. Zaista sam ja poslat da uspostavim temelje lijepog ponašanja, moralnosti, odgovornosti, lijepog vladanja. Također Allah dželešanu u Kur'anu kaže bismillah inneke la ala khuluqin atim. Zaista si ti, ovdje se misli i govori se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u suri Kalem ajet 4. Zaista si ti, o Muhammede, na najvećem stupnju lijepog ponašanja, moralnosti, odgovornosti, lijepih principa. Aisha radijallahu anha je odgovorila na pitanje kakav je bio poslanik, kako se ponašao. Ona je rekla: "Kana khuluquhu Qur'an." Bio je njegov princip, njegov lijep odnos, njegovo ponašanje bio je Kur'an. Muhammed alejhi selam se ponašao striktno po Kur'anu i u okvirima objave koju mu je Allah dželešanu poslao, jer se u Kur'anu kaže: "Vama je tiko ili hava in huve illa vahiju juha." On ne govori havu, ne govori praznu priču, on govori samo ono što mu je objavljeno od strane Allah dželešanu. I zato je on u potpunosti se ponašao po principima Kur'ana i njegov odnos, njegov moral, njegova principijelnost i čudoređe bio je čisti Kur'an. Naša obaveza je da slijedimo i ponašamo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da i mi živimo po Kur'anu i po sunnetu i po praksi Muhammeda alejhi ve sellem. Imam Kurtubi je rekao, kako navodi Ibn Hadžar u svom Fethu, ahlak je skup osobina čovjeka pomoću kojih ostvaruje kontakte sa drugim ljudima. Znači, ahlak je skup osobina čovjeka pomoću kojih insan ostvaruje kontakte sa drugim ljudima. I te osobine mogu biti pozitivne. I, naravno, mogu biti suprotne od toga, pokuđene, odnosno loše. Blagošću, plemenitošću, dobrotom, činjenjem hajra, činjenjem velikog dobra, osmjehom, lijepim pozdravom, selamom, dijeljenjem sadake, plaćanjem dugova i tako dalje. To je naša obaveza prema bratu vjerniku. Musliman u svakoj situaciji prilazi prema vjerniku, prema čovjeku uopšte, da je taj čovjek dobar. Pa ako se pokaže drugačije, onda zauzimaš principijalan stav, ali nikako nadmen, osoran, grub, uz galamu, uz reku, piku, svađu, netrpeljivost i tako dalje, što je nažalost česta odlika nas muslimana, pa i u džamiji. I to smo u prilici da vidimo da se takve stvari dešavaju. Suprotno bi se morali ponašati od ovih loših, što sam nabrao, nego se ponašati po principima ovih dobrih, što smo spomenuli. Sve suprotno od ovih dobrih jeste muslimanu zabranjeno. Pa nas je poslanik učio u hadisi šerifu, efšu selamu etemu, tamo sadu bilegu na nasu, nijam tetkulu, dženeti bi selam. Širite selam, obavljajte, dilite hranu, hranite siromaje, obavljajte namaz dok ljudi spavaju i tako dalje, ući ćete u dženet sa selamom. I to je jedan lijepi, čudoredni odnos muslimana prema i muslimanima i prema Allahu dželešanu, odnosno prema vjeri, dini islamu. Dakle, naša je obaveza da u svakoj situaciji prilazimo ljudima na najlepši mogući način. Jer se kaže u Kur'anu: "Lekad kane lekum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi zaista u poslaniku imate najlepši primjer kako trebate da se ponašate. I mi često tražimo neke druge primjere, pa će naši muslimani uzeti da oponašu nekog glumca, neku glumicu, nekog sportistu koji je najčešće nedoličan. Posebno kad se tiče glumaca, da oponaša neku rock zvijezdu, nekog drugog pjevača, nekog uspješnog insana i tako dalje, koji nije uvjerni. Mi imamo naše zvijezde, mi imamo naše ljude u koje se trebamo gledati i mi trebamo izgrađivati našu moral.
se družiti najčešće sa hajlim insanima i sa dobrim ljudima koji će nas podsticati na dobro, savjetovati nas da činimo dobro, odvraćati nas od zla i sa njima će nam biti prijatno društvo u svakom momentu. I kod naše djece od malih nogu trebamo razvijati moralan odnos prema vjeri. Na način da se vjera štuje, poštuje i njene odredbe u praktičnom smislu sprovode. Sve vremeno sam slušao jednog imama iz naše Bosne Lijepe, gdje pričao o sebi kako je išao ulicom, pa je onaj Michael Jordan, vi znate, ovdje u Americi, bio uspješan igrač. Pošao. Bjelo pošao. I on je čuo neku djecu koja se vraća iz škole, pa se on barabali sa njima kako govore mi, a on je dobar, mi njega ne uzbiljno obožavamo, on je nama uzor i tako. I onda on ima kaže, pa znate li vi, ja stojim na stanovištu da jeste on dobar, zaista je uspješan sportista. Ali mi imamo naše uzore koje treba obožavati. Pa jeste li vi čuli za recimo Omera radijallahu? Da li ste čuli za Aliju radijallahu? Za Ebu Bekra i Osmana, za Halid ibn Velida, za neke druge ashabe, za Mehmeda Fatija Sultana, osvajača Konstantinopola, današnjeg Istanbula. Da li ste čuli za mnoge dobre vjernike, za uspješne pojedince? Naravno da djeca ta u toj grupi skoro ni za koliko od ovih ljudi nisu čuli. Zašto? Zato što je bio problem, nije ono krivo. Problem je u njegovom roditelju koji nije svojem djetetu premio vjerske principe na način da ga slao u Mehter, da ga slao učio pred Efendijom i da ga on nečemu naučio, nego ga prepustio da ono samo bira ko će mu biti uzor. Pa eto su izabrali onog Michael Jordana koji je uspješan sportista, pa će inšala u tom momentu on i njih navesti da se bave sportom, a da ne potežu za nekim haramom, drogom ili nečem. A ne daj Bože, ako prepustiš dijete samome sebi i ne izgrađuješ kod njega principe moralnosti u vjeri, on može sutra da potegne za drogom, za alkoholom, za cigarom, za bludom, za nalukom i tako dalje, za činjenjem nekih vrsta hrana koje će ga potpuno uništiti. I onda sam ti kao roditelj obavezan da izgrađuješ kod djeteta od malih nogu moralnost i ozbiljnost. Čak je neko od grčkih filozofa govorio, izgrađuju preko djece moralnost i ozbiljnost. Dijete mora da zna šta je haram, šta je halal, šta je zabranjeno, šta je dozvoljeno, i da zna kako da se ponaša u svakom momentu i u svakoj situaciji. I naravno da se gradi ozbiljnost kod djece od malih nogu. Jer neozbiljan insan, ako se tako začne pa se razvija, on će kroz svoj život da se ponaša i u odgovornim momentima, momentima neodgovorno i neozbiljno. Što se tiče toko lijepog odnosa u vjeri, on se kod nas preporučuje, kao što smo vidjeli, i hadisima i kuranskim ajetima. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: zaista su najbolji od vas oni koji su najbolje ahlaka, najbolje odgoje. Vidite, mi često imamo situaciju, ja gledam ovdje, recimo u metrovu, pa se onda i sam nađem u čudu, ne znam kako će me shvatiti oni ljudi, ne znam kako će me shvatiti one žene tamo u metru. Ja sjedim, one stoje jer nemaju mjesta gdje da sjednu, svi muškarci sjede, žene stoje. Pa ja hoću da se dignem, a oni drugi me gledaju što sam se ja digao, da pustim tamo nekoj ženi, bijelo ili crno ili uopšte ženi, nebitno jer mi ne dijelimo nikoga po boji i po rasi, pa čak i po vjeri, jer je ovdje moralnost i odgoj u pitanju da našim sestrama, starijim ljudima i djeci ustupimo mjesto. I ti onda budeš vanzemaljac u metrovu u Njujorku, što puštaš nekoga da sjedne. Čak i ona što ga nudiš, on te gleda u svaku čudu, da li si insan ili si neka sorta sa nebesa, pa ne smije da prihvati da sjedneš, da sjedne, jer nisu zabitni na takve situacije. Čast izuzetci. A mi kao muslimani pokazujemo moralan odgoj i moralan odnos prema svakom u svakom momentu. Znači, najbolji kod Allaha Dželešanuhu koji je najbolje kao Allah. Gledajte, rekao ga Allaha Dželešanuhu stvorio lijepog čehreta sa osmijem. Ja nemam čehreta sa osmijem, nešto ne umijem da se smijem zoro. Pokušavam. Ali trebaš zaista se truditi da se nasmiješ bratu muslimanu. Da mu olakšaš kad je na ulici. Da mu pomoći.
promijeniš. Ono situaciju znači da radiš, prepređuješ, da si zdrav i naravno da kupiš i kupi. Pa ti znaš da je on te pantalon ili nešto drugo kupio skupo, vidio si na drugom mjestu jeftinije. Nemoj se klahati, brat, da će uzeti to skupo što ti to treba. Ovako, isitirat će se čovjek. Nekad se čovjek za sitnicu poremeni. Dati mu da mu je to sretno i hajeli, pa ako postoji mogućnost na neki lijep način, da mu ukažeš da to vrati, da uzme pojeftinijoj cijeni. A nema ne vrate proti Allah, dao nafog ljudi kupi mu neku drugu boju i ti mu donesi, pa ga časti, jer je to od odgoja brata muslimana prema brata muslimana. Kaže Muhammed alejhi selam, najpotpuniji iman imaju vjernici sa punim ahlakom, sa punim odgojem, sa punim moralom, sa lijepim odnosom prema bratu, vjerniku i uopšte prema čovjeku. Znate, Omer radi Allahu anhu je svom sinu Abdullahu govorio, kada bi ga vodio na skupove, davao mu je do znanja da se ne istrčava, on je bio jako inteligentan. I on kaže, on sad govori, njegov sin veli, ja sam često na skupovima, kad bi poslanik pitao nešto muslimane, poslanik je često govorio u edukaciji, pitao, šta mislite vi o ovome? Da li vi mislite ovako? Da li je ovo ovako? Htio je da se oni uključe u konverzaciju, da se ne zamajavaju, da su uključeni uopšte u građenju sistema tadašnje muslimanske države. I kaže, ja bih prisustvovao tim skupovima, mali sam bio, i veli, znao bi neke odgovore, niko se ne javlja, ja bih znao odgovor, ali bi šutio, zašto? Da ne zasranim onakvoga baba. Da ne rekne neko, evala vidi ovoga Omerovog sina što je neospitan. A danas mi našu djecu učimo učugornost. Da je učugorno, hoće oči da izvadi u sabu. Hoće oči da izvadi roditelju. Uči ga, brate, da zna i sestro, da zna, ali da je učitivo. Da je moralno, da ima lijep odnos prema starijem od sebe. Da se ne istrčava, pa jako zna u određenim momentima ako ima tu starijih ljudi, nemoj se istrčavati bez dozvole, osim ako ga šta upitaju. Tako se gaji odnos prema djetetu, ako hoćeš djete sutra da ti bude uspješno. I ona će zaista biti veliki čovjek, ukoliko budeš uspio da u njega utneš trunku imana, onda kada ono raste i razvija se. Na mom primjeru ću vam ispričati nešto iz mog života. Da smo mi bili djeca, nije bilo telefona, nije bilo interneta. To su sada sve ono što smo mi imali u smislu crno-bijelih televizora i početak ovih televizora u boji, sada je to arhaizam. Video rekorder je sada zastario. Mi više ne možemo da koristimo ni one floppy fajlove što smo aparatiće koristili za računare. Ja došao od Sandžaka ovdje sa jednom flash memorijom, pa je ubacim u vaš kompjuter, ništa mi to ne prepoznaje ovaj vaš računar. Jer ste vi ovdje otišli daleko kao druga planeta. Ja moram sad nešto da se snađem ovom mratom ovdje što nas ima, da pitam kako ću ja to da odradim. Na koji način ja ovo sad da sredim, da se konsultujem sa Efendijom, kako to da ja sad prepoznam što sam otvod donio za proračunar da mi to prepoznam. I nismo se mi zavajavali, nismo imali telefoni, nismo bili ni na Facebooku, ni na Instagramu, ni na konstantno na tim društvenim mrežama. Pa bi recimo mi često u tom slobodnom vremenu slušali našu majku koja je negdje donijela i našla ili je neko dao jednu knjigu Smrt Hazreti Fatime. To je bila jedna mala knjižica, ja ne ulazim u to koje je izdao, kasnije sam vidio koje je izdao i naravno imam svoj stav u tome. Ali u tom momentu nama je to bilo sve, i Facebook, i Instagram, i televizor, i sve. I ona bi to nama čitala, Babura radi na terenu, ne dolazi danima, i majka nama to čita iz noći u noć. Mi mali skupili se oko nje i ona tako da nailazi na ono kad umire Fatima radi Allah manha, ona plače, mi plačemo za majku. Žao na Fatime, a više nam žao majke. I u nama se budi taj odnos prema vjeru. Jer nismo ni bili da mi mogu da shvatimo
Fatima radijallahu anha, da je to ćerka Muhameda ali se nam za koju on rekao, kada bi Fatima ukrala, osekao bi ju. Hajde, čim nek neko sad kaže sa najvećim imanom za svoje dijete, da ga vidi u krađi, da se tako ponaša i da te principe drži. Hoću vam reći, u toj situaciji iščitavanja te knjižice od naše majke koja nam je pročitala, u nama se probudila prva čežnja i iskra za vjeru. I alhamdulina od okrajina. Znači, majka unutar familije, ona je tu i ona će biti veoma odgovorna i na sudnjemu danu kakav je odgoj u smislu moralnosti i lijepog ponašanja dala svoje dite. Jer što kaže odmah li dati u dihne na vlade unne havleni kamineni i mena rade na tima na dala. To ale dva ljudi lehu risku unne o kisve unne bil maruf. Na majka maj da doje svoju djecu unne dvije godine. Unne dvije godine maj. Ako hoće da im to dojenje bude potpuno, a da baba je šta? Da ih obskrbljuje, da ih oblači i nju i djecu. I gledajte, današnje žene neće da doje djecu, će da ištepi figuru, hoće da pokvari figuru, a ne zna da je u tom momentu u haku svoj djetetu, jer majčino mlijeko se drži sve neophodne proteine, sve hranljive sastojke za pravilan razvoj svoga djeteta, za građu, za mišićevost, za široka ramena, za lijepu glavu, za lijepo lice, za vrijedne noge, za zdrav jezik koji će govoriti samo dobro. I naravno za inteligenciju. I one kad daju onu veštačku hranu, tamo ima svega, pa se neka djeca potpuno nagrdi, a ga ne nema. Nemoj osjećaj prema majci. Kako će da ima djete osjećaj prema majci kad ono odbilo od sebe, ono ga gurnulo? Hajde, majci se tamo nađi nešto. Donijet ću ti ja veštačku hranu, nije ovo za tebe. Da bi čuvala sebe i svoju figuru. I onda ne treba majka da se čudi ako je dijete neposlušno. Jer mi ne slušam, majko. Da li si ispunila hak da ti ono bilo malo? No, kad saznamo, opet smo dužni poštivati majku, majku, majku i majku, pa onda babu, naravno što znači veliki breket u kuće koju babu pošliš. A babu mora da ih obskrbiš. To ne znači, brate, da mu sve dadneš. Dijete plače, ti mu kupiš najskuplji telefon. Dijete zaplače, ti mu daješ ovo, daješ ono. Uči ga, brate, skromno. Nek ima i telefon, ali da nauči da zna da djeca u Africi i u drugim mjestima širom zemlje nemaju za hleba. Nemaju paradaj za pojedu. Nemaju da piju vodu. I podsjeća da kad sjedne za soku, da je od lijepog ponašanja da pomene eubine i bismine, da se zahvali Allahu na napaki koju nam je dao i podsjeti ga da možda u Palestini imaju muslimani na jednom ovog trenutka, ali ne mogu zato što će biti bombardovani, ubijani i tako. To je moralan odnos, brate, musliman, ti musliman, prema svome djetu. I kada mu ti u ovim trenucima udahneš, da ono bude dobar vjernik, da bude vaspitan vjernik, ne moraš mnogo poslije za njega sekirati u određenim momentima, jer si ga uputio i ono strašava do te vjere da će tebe za neke stvari uporučiti. Međutim, ako si ti kao babo u tom risku i opskrbi prema njemu, sa onim što si mu donio, pomiješao i pivo, još si mu rekao, haj sine, kupi mi pivo u ovoj prodavnici. Napravio si veliki propust. Ti si ga nagovorio da sutra ono voli pivo, jer ono oponaša baba. Svako dijete voli baba i čini mu se ako mu je baba i nije nešto veliki i glupan, ono mu se čini da mu je baba najjača. Da je njegov babo, Tarzana može se baviti. Jer ono gleda u babu pa uzor. I ako mu ti kažeš, hajde kupi pivo, poslao si kupi teško plato, teški kamar. Ako pušiš pred njim duhan i ono kupuje cigare, ili čak indirektno ohrabruješ nekoga u tome, ono prihvata to. Ono to prihvata. Čak ako kažeš da je nečije dijete tamo nešto uradilo, ono, pa se ti zadovoljavaš sa time na način da je to pohvalno, ono je loše. Ako misliš da te dijete nije čulo, ono te čulo i duboko mu se u posvijesti to urezao i on poseže za tim. Zato je dobro nekada da ih hvalimo sa tuđom djecom koja su zaista dobra.
sin toga i toga naučio dva džuza na pamet da u školi sve pepice. Svaka vam čast. Tvoje dijete će onoga momenta da osjeti takmičarski duh i da pokuša da se u barabari izjednači i pobijedi onoga tamo. To je pozitivan razvoj odnosa prema moralnom insanu i odgovornom ahlaku vjerniku kod nas na stranu. Mohamed Ali Zanam, kao što smo rekli, bio je insan koji je bio u potpunosti moralan. Kod njega nije bilo razlike u danima. Jedan dan sam dobar, jedan dan sam ovakav, drugi dan ću u džaviju, treći dan neću, četvrti hoću ovako. Poslanik se, kao što smo rekli, striktno držao linije moralnosti i odgovornosti prema Allahu dželešanu i prema vjernicima. I on nas obraduje u svojim hadisima i kaže: najbliži meni na sudnjem danu po našem sjedenju, kao što smo ja uvaženi hafi sada blizujemo drugome, mi braću možemo biti blizu poslanika na sudnjem danu, a blago onome ko bude sjedio do poslanika na sudnjem danu, kad je to fesivu, najveći strah, najveći strah. Kad će majka ostavljati vlada i vlada ostavljati majku, brat, brata, sestra, sestru, otac, svoje dijete i tako da. Niko ni za kog neće brinuti, no za svoj hal. A vidite, poslanik će brinuti za nas. I kaže da najbliži meni bit će Bog. O, ne veli onaj koji kvarnja, onaj koji ovo, onaj koji ono. Onaj koji je najpunijeg ahlaka, koji ima najlepši odnos prema vjernicima, prema muslimanima, prema braćima, prema drugim. A ko će biti najbolji, što mislite? Kaže onaj, dobar govornik i hvalisavac koji samo sebe hvali. Čak se to prevodi i sa vrtinac. Pa ima tu sretnete ljude, on ti ne dao dušu. Niko hvala. Svaku novu poznu. Vjeru pozve, znaš kako, nema buđan. Pa zna vjeru? Zna vjeru kakav hoće, kakav hvalis, kakav muštija. Zna on vjeru, on ti zna petve. On zna kad se kolje kurban, kako se kolje, zašto je skup, zašto treba ovako, zašto se zeka ne daje ovako, zašto onako, što nema za 30 dana moglo i malo manje. I tako da, čarneš ga sve on zna. Takve osobe su najudarnije na poslanike da su ne. Da nas Allah Dželešanu sačuva i spasi. Asmer, jedan od dobrih vjernika, kaže kada je njegov otac se primakao smrti, otcu mu je bilo ime Alija, pozvao je svoje sinove, svoju djecu, svoj nevlad, dođite kod babu, sjednite ovdje. I šta im je rekao? Kaže, o sinovi moji, postupajte sa ljudima na način da kad budete odsutni, da vas požele da vas vide. A kad umrete, da plaću za vama što ste dobili. Nije on njima rekao, ostavim vam babu, Mercedes je ostavio vam babu, Boga se paladite šta hoćete, ja sam vam preplinuo. Ja sve ovo za dijete samo da mu preplinim. Milione, dragi brate, u našem džematu u Njujorku, kad mislim na naš džemat, mislim uopšte na muslimanu u Njujorku, prije neki dan je preselio mladi čovjek od 32 godine za sobom, ostavio malu djecu, vladu na mu, oce, majdu, familiju. I bio dobar čovjek. Bio vjerujem da mu Allah džene podari, a sad u njegovoj porodici. Ko nama garantuje da će ta naša djeca biti obezbijeđena kao što mi mislimo? Kad ti je dijete obezbijeđeno, dragi brat? Kad ga naučiš da pada Allahu Dželešanu na sežu, da poštuje poslanika, da poštuje vjernika, tako si siguran da ti je dijete obezbijeđeno. Kad ga naučiš kao što je ovaj Alija učio svoju djecu, da vole muslimane i poštuju vjernike, pa kad ga nema neki dan da se vjernici pituju, a manje ovaj čovjek što mi ne dostaje. A teško braću čovjeku koje kad ga nema ti vičeš hvala Bogu što ga nema, nakladano se Bogu. Teško tako mi znam. Takav insan radi protiv principa prakse Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kuranskih principa. I naša je obaveza da nikako ne budemo od onih koji su osorni, grubi, drski, nenasmijani, koji staju muku na muku čovjeku. Mi treba
da nas voli i cijeni zato što nas je vidio. I kaže se u Kur'anu, فَبِمَا رَحْمَةُ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُ وَلَوْ كُنْتَ فَدَرْ غَلِيدَ الْقَلْبِ لَمْ فَدُّ مِنْ حَلُ Ti si samo sa milošću Allaha Đelešanu njima, prema njima mi blag. A da si bio prema njima grub i tvrda srca, to bi se od tebe sve razbježalo. Kaže Allaha Đelešanu. Galina kam, čovjek tvrda srca. Imaš ljudi, on nikad ne zaplače. Pa je zna da plače. Ne zna ni na svoju muku da zaplače, a kamo li ne pluču. Majka, ako se ili ne zna da plače. I uče, ja sam ja. Nisi ja, brate, ti si slab. Tvoje srce je ukolevo. Teško čovjeku koji nikad ne plače, posebno vjerniku muslimanu, strah prema Allahu Dželešanu. Ti, brate, ako si grub, znati da te grubost gura, ne uzbila ka džehennemskoj proti. Kad si džin, ne budi grub, brate, prema nikome. Posebno ne budi grub prema vjernicima, a najprije ne budi grub s onima s kojima si stala. I najprije ne budi grub prema svojoj familiji, prema svojoj hanumi, prema svojoj djeci, prema svojoj otcu i majci. Tu moraš pokazivati pravi moralan odnos na hlaku insana, inače ti može biti zalud i namaz, i zekat, i sadaka, i sve nešto drugo što činiš. Jer ako se u tome ugriši, pa ti babu i majku uzdahnu, pa se babu na tebe naljuti, znati da nemaš bereke. Nemaš bereke da brate. A šta je bereke? Ti možeš imat nafake, milijone zaradiš. Ali ti se kao prospe nafak, da ja otvorim ovu vodu, prospe mi nema vode za sekundu, bolje da se mi popiju. To sve malo po malo, da održavam ravnotežu u organizmu. Jer da popijem ovu flašku, jedan put ne valja. I ako zakarhiš baba, ti imaš možda nafaku, ali nemaš bereke. Jedeš, ali nešto problem, svađaju se u kućan, žena te poštuje, dijete ti problem, ne možete da se sakupite, auto ti se slupalo, neko te udario po zadu, nisi krivo, neko te udario. Vidi da nisi baba, nešto rekao ružno. Vidi da nisi baba za kahve, dragi brate. Jer i tu taj moralan odnos prema babu ti moraš izgrađivati onako kako Kur'an nalaže da ne nulimo sada spominjanje određenje. Ajde. A o majci ćemo nekom drugom prilikom. Postoje ljudi koji nikad nisu poljubili majku. A ljubi ženu svaki čas, a majku nikad nije poljubili. A majka ga nosila 9 mjeseci, pa ga dojela 2 godine, pa brinula za njega, minjela mu peleru, strepela kad će dijete da provoda majčino srce ko ono prva nad vodom, da joj ne padne i vlada se ne razbije. Strepela ti kad si otišao da ne zebeš, da li imaš da jedeš, da te ne pogodi će li biti u glavu koji ide živice, da ne udari auto, da ne prehladiš avion, da ti košta ružno ne rekne, da se ne spotakneš, dizala se noću da te viri, da si pokriven. Neki je majke čak kad se insano ženio na viri, da je sin nije otkriven. Brine ono da ne veruje da ljubi to, brine za sina. I ima ljudi, ako te ljubi, ima dva. Rekao mi jedan čovjek iz Bosne, naš džematlije, dobro prijatelj. Ali, efendija, moj dragi, ljubi majku dok ti je živa, jer kad ti preseli, mnogo će ti to faliti. Ali, meni majka preselila i najteže mi pada što je još više nisam grbio i ljubio. E ti, brate, ako nemaš moralno, ahlatni odnos u vjeru i zgrađa, zapostavit će svoju majku. Kad te preseli, onda ćeš da tražiš momente. I u momentu na slabosti ćeš da žališ na te neke situacije. Zato nemoj da ti dođe taj moment kasno, nego sad, odmah, ljubi svoju mamu, voli svojeg oca, poštuj svoju mamu. Ako ti je mama reci da je voliš. Jer to je lijep odnos prema njoj. Žena voli, daj joj se, hajde upotrebno tu riječ, laska. Ti je, brate, ne lažiš. Na joj dijeliš komplimente, ona te više cijeni. Ponesi joj ružu, ponesi joj čokoladu, neki miris, neki ima ona sve to. A kad je ti doneseš, dragi brate, ona je toga dana još heftu dana, ona je radosna. Ili ti bolje da imaš u kući finu ženu, nego da ti svaki čas voca. Potrebite, brate, određene stvari, šarmantnosti, što pripada vjernicima, jer je to Muhammed Ali za nam činio. On je volio svoju ženu, volio Ajšu i Jalama, volio Hadidu, kad zljivao im to, poštovalo,
naruče, trčao sa njima, tepao. Žena je tako, nekako. Žena je odavde stvorena. Ovdje smo mi njoj dali naše repu. A znate šta je učinio Allah Dželešanu u toj operaciji na Adenu? Uspavao je Adena, ale i sela. Jer smo mi muški stobići, znate, nas klipo ufati i mi odmah kukamo. Žena je jača od nas. Žena podnosi mnogo više nego što mi možemo da podnesemo. Posebno tim nekim stvarima kao što su bolest, kao što je strpljenje žene prema odgoju djeteta. Mi možemo da trpimo drugog, ali žena sve može, na sve nosi i nosi. A po svih trenutak može da pukne. Ako nisi odgojen u moralnosti, u vjeru, možeš ti tome da podnesi. I Adem alejhis selam je bio uspavan, eto, da se ne naljuti, što mu se tu da dira, pa to. Možda ne bi mi voleli ženu ovoliko koliko ti je voli. A kad neko voliš, kaže poslanik, reci mu da ga voliš. Ako voliš brata muslimana, kaže mu da zna da ga voliš. Jer to učvršćuje međusobnu ljubav. Evo Havarizmi. To je čuveni muslimanski učenjak koji je osmislio i unapredio algebru. One osnovne koje mnogo matematici računanje. Koji je zapadu dao na našu matematiku. Jer smo mi mnoge stvari dali zapadu. U svim sferama i oblastima naučnih postignuća. I pitao ga neko ovoga Havarizmija. Koju ocjenu bi dao čovjeku? Ovako. I on kaže, pošten i moralan čovjek, ocjena jedan. Znači, pošten i moralan čovjek, ocjena jedan. Ako je uzno šarmanta, znači ima lijepu čud, ima osmi, ima odnos prema vjeru, ima odnos prema muslimanima, ima odnos prema drugima, on je privlačan i vole ljudi da budu u njegovom društvu. Ne psuje, ne galami, ne omalovažava. Kad se žali, žali se na svoj račun, ne na tuđe, jer je to odlika inteligentnih ljudi. Kaže, ocjena, dodajemo mu jednu nulu na tu jedinicu, imamo 10. Za ovoga ocjena 10, ocjena 10. Ako je bogat, pa se podrazumijeva da trijevi i gradi u ime Allaha Dželešanu, plaća dugove vjernicima, pomaže braću, ne škrta, ne slaže u banu, samo misli na sebe, nego misli na druge. Njemu dodamo još jednu nulu. Dvije nule, plus ona jedinica, ocjena 100. Šta kaže da? Ako je plemenit i u rodu i u ponašanju, ako je ekle, inne kremetuma inda Allahi od kao. Zaista su kod Allaha Dželešanu najplemenitiji oni koji su mu najpokorniji. Kaže Havarizm, taj plemeniti najpokorniji Allahu Dželešanu, mi šta mu dajemo? Dodamo na ove dvije nule još jednu nulu plus ona jedinica, to je 1000. Ova kao ima ocjenu 1000. Pazite se, ja sam to htio da pišem, pa nisam ponio bilo da pijem. Ako vrijednost morala ne stane, ako vrijednost ahlaka kod čovjeka ne stane, sve ove nule padaju. Zapravo, ova jedinica pada, a sve nule ostaju. A šta je nam od nula? Nula je nula, ka jedna, ka jedna. Ništa. Znači, brat, ako ti ova prva jedinica, moralnost, poštenje, ahla, dobar odnos, pati, ostaješ ti na ove nule. Ne treba ti ni bogatstvo, ne treba ti ništa. Ti, ako potrošiš svoj lijep odnos prema bratu, muslimanu, prema Allahu Dželešanu, prema drugim stvorenjima, čak i prema životinjama, ti si ostao sa njima, ništa ti ne znaš. Ništa ti ove nule ne pomaže. Dalje, braću. Ono što mi trebamo znati, jeste da nikada ne smijemo ući u situaciju da boktisavamo i da ne uzupina volimo na Allah, već Amina i na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neke stvari. Često kad nam se desi iskušenja, mi
umjesto da iskoristimo tako lijep odnos prema Allahu Dželešanu i da kažemo ina lillahi ve inna ilaihi raji'un, svi smo Allahu i njemu se vraćamo. Ja rabi Allahu za ovim što sam iskušao, podari mi dobro na budućem svijetu, reci amin i recite amin, veliki kažu amin, Allah će prihvatiti, da će dobro. Mohamed alejhi selam, on se rodio kao jetim. Otac umro nekoliko mjeseci prije njegovog rođenja, majka mu je preselila na 1006 godina kad je umro. Živio je skromno u tim danima, pa čak i u danima u poslanstvu i kroz djelovanje kao poslanik živio je skromno. U nekim momentima dok je bio u Mekki čuvao je ovce i tako zarađivao za život. Njemu su za života preselilo je šestero djece od ukupno sedmero. Šestero djece od ukupno sedmero za života do preselila. Čerke, kumi, kucu, rukaje i zemlje, ostala je Fatima jedina, te je živjela poslanika Alisana. A od sinova Kasim, Abdullah i Ibrahim. Šestero djece ukupno za života. Da li je umio na Allah na žalu? Nije. Zadržao je lijep odnos prema Allahu i lijep odnos prema vjernicima. Vidite, danas mi nismo danas zaradili dobru dnevnicu, pa se nasjetirali i nama se smijeta i vjerni muslima. Ne daj Bože da smo imali veliku nesreću, pa mi bi haos napravili. A šta je poslanik? Nastavio da živi uzornijim životom i da dijeli istinu objave koja će trajati do sudnjega dana. Draga braćo, neke tačke od lijepog odnosa prema svemu što nas okružuje sada napomenuti sa tim inšallah i dalje ćemo završiti. Naime, mi imamo i trebamo biti učitivi u obhođenju sa Allahom Dželešanom. Pa hoćeš na razgovor sa Allahom Dželešanom, spremaš se za namaz, trebaš biti čist, pedantan, čistoća tijela u tijela i mjesta ćeš klanjati. Često dođu ljudi, vjerujem ima i toga, uđe u toalet, izađe, samo ono pere ruke, za njega se puno predstavlja, neko otkriće on problem. Često nekim to ne koristi. Neki mi ne uzmu abdest, i eto ga u džamiju. Brate, dragi, ne možeš bez abdesta da uđeš u džamiju, pa ne možeš i bez pranja, ni bez gusula, u slučaju, i time, i tako dalje. Zna se kako se musliman treba upati šerijatski, upotpuniti svoju čistoću, biti čist od dijela, i tijela, i mjesto bez pranja, da bude čist. I onda je pripremio dobar odnos prema Allahu Dželešanu. Imamo situaciju sljedeću. Često mi u Ramazu mislimo o mnogim drugim stvarima, ne samo na razgovor i ne samo na Allaha Dželešanu. Često u Ramazu prolazimo hankavu i često smo nedosljedno obučeni, što nije od lijepog odnosa prema Allaha Dželešanu. Pa vidite, ljudi imaju neki šerijatski šorci i dođe u džamiju. Vrati sa šorcom u bazen, u džamiju se ti fino obuci. Kodu u zimlje, kako mrenja, kodu među. Kad u džamiju ideš, lijepo se obuci. Jer musliman treba u džamiji prema Allahu Dželešanu da ima moralan odnos. A taj moral se prikazuje u ovoj situaciji da si potpuno spreman za razgovor sa Allahom Dželešanu. A i u subotu u šorcu. Što ne odeš na svadbu u šorcu? Ideš ti, kažeš tamo da se središ, treba sudija da te vidi, možda ako treba neka parnica, da si ti pripsa ruku ove zidu, ruku ove zidu. Ali pred Allahom eto te ti u šorcu. Lijepo se obuci pred Allahom. Lijepo pred Allahom Dželešanu. Kad stojiš pred Allahom Dželešanu, trebaš da mu daš prednost u odnosu i na sudiju, i na generala, i na policiju, i na sve što te okružuje. Onda, odnos prema Kur'anu, lijep odnos. Mi, Bošnjaci, Albanci, ljudi sa Balkana, zaista imamo lijep odnos prema Kur'anu. Čast sam uzecim, ovo je fin. Fin taj neki odnos gdje Kur'an držiš na površini iznad. Često ćete vidjeti ljudi sjede i Kur'an drže u rami sa ovim dijelom tijela koji nekada dođe najnižih od čovjeka. Tako se muslimane ponaša prema Kur'anu. A istovremeno lijep odnos prema Kur'anu nije da zamrtaš Kur'anu u pet peštira i da ga držiš u regalu da vičeš djeci ne dirate to, to jest to ne smije da se dira. Kako ne smije Kur'an da se dira? I ako rekneš ovdje tebe, ono se boji od Kur'ana, ono se plaši od Kur'ana. Pokazuju mu brate sa abdestom da se prilazi Kur'anu, da se Kur'an uči sa abdestom i da je to milost i lijek za duše ljudi. To je lijek odnos prema Kur'anu. A ne da ga kao hamajlije čuvaš i besaš u vratu i tako dalje.
kad odeš kod doktora, pa ti doktor prepiše recept, obesiš ti ga u vratu i uzmeš da dete patiš. E sad to, dragi brate, ne vešaj Kur'an u vratu, no ubaci Kur'an u mozak, u prsa i živi po praksi kuranskih principa. To je pravi odnos. Moralno odnos. Moralno odnos prema poslaniku, taj odnos izrađujemo tako što činimo njegov sunet u praktičnom smislu. I volimo poslanika i donosimo sa nama na njega u svakom prilici. Moralno odnos prema džami, volimo džami, gradimo džami, punimo džami, dolazimo džami. Moralan odnos u čišćenju i čistoću, moralan odnos u jedenju, hrani, jedi brate, desnom rukom, jer šeitan jede lijevom rukom. Pomenuo tu Bibliju bi smilu prilikom jela, da ne bi šeitan ušao u tvoje usta ili ostao u tvom organizmu da te navodi na zlo. Operi ruke nakon jela, operi zube nakon jela, čisti se često. Dobar odnos prema roditeljima, o tim stvarima smo govorili. U osnovi, sve ovo što smo spomenuli, bazira se na lijepom moralnom odnosu jednog vjernika muslimana prema svojoj vjeri. A svaka vjera ima svoj moral, a moral islama počiva na stidu. Na stidu moral islama počiva, kaže poslanik, i da lem te strehi, vas ne maši. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Ovo su i prijašnji poslanici prenijeli i u prijašnjim vjerama se samo ova istina zadržala. Zato, brate, treba se stiditi i biti moralan, biti častan, biti nježan u odnosu prema Allahu dželešanu, poslaniku i prema vjernicima. Jer su to stavke koje nas uvode u džennet i koje nas na sudnjem danu dovode da sjedimo do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A nema veće počasti, čuli smo, majku ćete odbaciti, babu odbaciti, brata će zaboraviti na poslanju te uzme kod sebe. Čini šefaat za tebe. Zato, nasimo se na vatre na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i budimo u svakoj prilici moralni, vaspitani, ahlakni insani koji vole druge vjernike, koji vole druge ljude i bivaju sebe tom uzrokom da neko dođe u džamiju, obavi namaz u džamiju i u džamiji se zadrži tamo toliko koliko će nešto naučiti, na svoje dijete prenijeti, na druge ljude koji nisu došli i zaraditi sevape zato što Allahu vjeru u praktičnom smislu sprovodi. Molim Allah dželešanu da nas uputi na pravi put, inshallah ta'ala, da nas ojača i učvrsti, da nas sve na dunjaluku obdari najprije zdravom pameću, imanom, čvrstinom u vjeri, halal nafakom u svojem mjestu, zdravom svojim i zdravljem svojih familija i braće muslimana, da nas nakon uvodnom vjerničkog života sastavi u dženetu. Allahumma amin, amin, alhamdulillahi rabbil alamin.